Povodom proslave 4 decenije postojanja fudbalskog kluba Ukrina iz Čečave na terenu Ukrine u revijalnoj utakmici sa veteranima ovog kluba zaigraće veterani Beogradske Crvene zvezde. Ovom prilikom o sportu nekad i danas sa nekim od najpoznatijih zvezdinih imena razgovarali su i predstavnici opštine Teslić. Lijepo se vratiti u neka vremena kad smo bili mladi, pa onda odigramo tu utakmicu. Sjetimo se nekih vremena kao što je predstavnik rekao malo pre Šestića i ta vremena kad sam ja igrao tu utakmicu. Iz te generacije i baš ovu utakmicu što je spominjao Neđa Milosavljević, Borovnica, Šele i ja. Mi smo ti koji smo tu utakmicu igrali i koji su eto, nekoliko godina igrali u prvom timu Crvene zvezde. Iz opštinske uprave poruka da je zadovoljstvo biti domaćin velikanima srpskog fudbala, a u ime opštine Teslić predsjednik Skupštine opštine Savo Kasapović čestitke je uputio i mjesnoj zajednici Čečava i fudbalskom klubu Ukrina. Drago mi je da je slijedila jedna posjeta najznačajnijih srpskog kluba sa prostora i bivše Jugoslavije, najjačeg kluba. Nadamo se da će ovo što se danas događa biti u smislu jedne propagande sporta, jedne veće zainteresovanosti mladih ljudi da se bave sportom, fudbalom i da će Teslić i dalje davati svoje kadrove koji će igrati u značajnijim klubovima, prvenstveno srpskim klubovima, onda i u drugim mjestima. Planirano je da na teren sa crveno-belima izađu kako igrači koji su za Čečavski klub nastupali u prvim godinama postojanja, tako i oni koji su dres ovog kluba nosili tokom naredne 4 decenije. Ovo je jedan kontinuitet obilježavanja tih većih jubileja, jer 20 godina fudbala u Čečavi smo obilježili gostovanje veterana fudbalskog kluba Partizana. Danas na zadovoljstvo svih navijača Crvene zvezde ugostit ćemo veterane fudbalskog kluba Crvena zvezda. Očekujemo jedan lijep dan, lijepo druženje, lijepu utakmicu na radosti navijača Crvene zvezde i Čečavaca, stanovnika opštine Teslić, ali i mnogih ostalih stanovnika okolnih opština koji su najavili svoj dolazak. Iz fudbalskog kluba Ukrina dodaju da kada je u pitanju gostovanje zvezdinih veterana u Čečavi, velike zasluge pripadaju mještaninu Predragu Markoviću. A meni je drago da sam ja mogao da budem jedan deo toga, da uopšte podržim to moje mjesto kao i prije nekih 20 godina tu je bio i Partizan i uopšte je lepo da se održava sport u samoj Čečavi. Lepo se i sjetiti tih nekih i starih igrača i ovom priliku će se već neki oprostiti od uopšte od fudbala, neki naši veterani, tako da je ja sam imao i priliku i zadovoljstvo da budem deo toga, da kažem da malo pomognem, doprinesem uopšte za to. Fudbalski klub 4. jul u Čečavi je osnovan 1982. godine, te nakon pauze 90. godina sa radom nastavio 1997. pod imenom Fudbalski klub Ukrina. Prošle godine Ukrina je izborila plasman u drugu ligu Republike Srpske i drugi je teslički klub koji igra u ovoj ligi.